neki pomirenje među ljudima i saradnja među ljudima na kraju krajeva uvijek nadvlada i da nema alternativu. Evo ovdje u Bosni i Hercegovini muslimani i jevreji žive u miru skoro 600 godina. Nadam se da je ovo pravo mjesto, uvjeren sam u stvari da je ovo pravo mjesto da se pokuša uspostaviti jedan trajan mir između muslimana i jevreja diljem svijeta i to bi bilo od ogromnog značaja ne samo za muslimane i za jevreje, nego za cijel svijet, za cijeli ljudski rod. Pa evo, naše je da pokušamo, da pošaljemo poruke mira, ima puno dobrih ljudi, ima puno normalnih ljudi, nadam se da će ono njihovim srcima isprovocirati ono što treba, u stvari, inicirati ono što treba da inicira. Vjerske zajednice imaju naravno svoje mjesto kad su u pitanju saradnja međunarodnog u Bosni i Hercegovini, imajući u vidu da vjerske zajednice okupljaju jedan broj našeg naroda, naravno i šalju poruke ljudima kako bi se ovdje na ovom prostoru koji je bio pogođen teškim izazovima, kao što znamo u prošlosti, ponovo ojačao suživot i saradnja među narodima. Smatramo da vjerske zajednice mogu doprinijeti dakle tome, ali one ne mogu riješiti probleme, političke probleme u Bosni i Hercegovini. Mi možemo pozivati ljude na toleranciju, mir, saradnju međusobno, ali političari moraju uraditi svoj dio posla, a to je da vode ovu zemlju, naravno, ka integracijama, da je vode ka prosperitetu, da dakle, daju šansu mladim ljudima da oni nađu posla u ovoj zemlji. I smatramo da je to način kako vjerske zajednice mogu, naravno, pomoći da se ti politički problemi prevaziđu u Bosni i Hercegovini. Ovo je po drugi put da se u Sarajevu održava muslimansko-jevrejska konferencija i vrlo smo zadovoljni što su odlučili da opet domaćin bude Sarajevo, jer je Sarajevo, čini se, upravo idealan grad za tako nešto. Ovo je grad u kome 450 godina žive jevreji, nešto duže žive muslimani i sav taj period žive u miru, slozi, pomažući jedni druge, tjeneći jedni druge, naravno gajeći svoju vjeru, ali poštujući i tuđe vjere. Upravo je to ono što je, čini mi se, cilj ove konferencije, da se pokaže da ovo prvo nije antihrišćanska konferencija. Ovo je konferencija na kojoj jevreji i muslimani razgovaraju o dva, čini se, danas najveća problema u Evropi i na svijetu, a to je antisemitizam i islamofobija. To su u stvari samo dvije strane istog novčića, a mi želimo da pokažemo da nema razloga za međusobno nepovjerenje i mržnju i da radeći zajedno možemo da izgradimo dobru budućnost i za svoju djecu i za generacije koje dolaze. Pa veoma važno na početku da vam kažem da smo mi sponzori ovog događaja zbog toga što vidimo veoma pozitivna uloga, veoma pozitivnu ulogu koju igraju i vjerske zajednice. Posebno u Bosni i Hercegovini imate i poznatu na svijetu jevrejsku zajednicu, uključujući ambasadora Fincija, naravno sa veoma aktivnom islamskom zajednicom. Takvim događajima možemo pokazati ne samo Bosancima i Hercegovcima, nego svim ljudima na svijetu da i razne vjerske zajednice mogu imati ne samo kontakte, nego dobro odnose, zajedničke ciljeve i svih tih razloga čast nam je biti sponzor i partner za ovaj događaj.